Dobroveče, pratite informativnu emisiju Kroz grad. Moje ime je Boris Koračak. Na početku događaji koji su obeležili dan za nama. Ministarka energetike Zorana Mihajlović zatražila je objašnjenje od preduzeća EPS snabdevanje zbog problema sa decembarskim računima za struju. Szilard Almasi zatražio je od gradonačelnika Maglaja da preispita poslovanja i ostalih javno-komunalnih preduzeća i poslovnog inkubatora. Na graničnom prelazu Horgoš sprečeno krijumčarenje antikviteta. ORL odeljenje opšte bolnice dobilo donaciju u vidu medicinske opreme. Otvorena nova DM radnja u Subotici. Ministarka energetike Srbije Zorana Mihajlović izjavila je da je sigurno da postoje problemi s decembarskim računima za struju, zbog čega je ministarstvo zatražilo objašnjenje od preduzeća EPS snabdevanje. Ministarka je na konferenciji za novinare kazala da je ministarstvo energetike dobilo mnogo primedbi građana na iznos računa za struju za decembar 2013. Očekujemo od EPS snabdevanja da u roku od 7 dana kaže gde je nastao problem, kazala je Mihajlovićeva. Dodala je da je sasvim sigurno da je jednim delom došlo do rasta potrošnje, o čemu govore svi podaci, ali da je ono što brine ministarstvo i zbog čega je upućen dopis direktoru EPS snabdevanja Dejanu Vasiću, jeste da se dobiju tačni podaci. Računi za struju koje su za decembar primili Subotičani u proseku su manji u odnosu na isti mesec prethodne godine, kažu u elektrodistribuciji Subotica, i napominju da je decembarska potrošnja električne energije također bila manja za oko 4%. Skoro dva meseca bez kiše počelo je da ostavlja posljedice na useve zasejane jesenas, a nedostatak vlage najveći uticaj ima na pšenicu koja je polako već počela da pati, rekao je Tanjugu agroekonomski analitičar Milan Prostran. Sigurno je da će ovakve vremenske prilike uticati na ukupan rod, izvoz kao i rast cena, dodao je, i naglasio da nije toliko hrabar da daje procene umanjenja prinosa, jer za to još uvek rano. Prostran je kazao da ukoliko narednih desetak dana bude padavina, a bez većih mrazeva, stanje još može da se popravi. U ovakvim uslovima lišće žuti, pojavljuju se i određene biljne bolesti i štetočine kao što su poljski miševi. Kada je reč o voću, već su se pokrenuli voćni sokovi, počeli su da rastu pupoljci, a na severu Bačke zabeležena je i nezapamćena pojava u ovom periodu, cvetanje kajsije. Oštećenje posebno ima na koštičavom voću, kajsije, trešnje, breskve, višnje, dok se kod jabučastog voća zapažaju manji problemi pošto je ono otpornije, naveo je Prostran. Eventualna pojava mrazeva sa temperaturom od 5 do 7 stepeni ispod nule mogla bi da ozbiljno ošteti useve. Prostran je podsjetio da su rezerve, odnosno depoji vlage u zemljištu već nekoliko godina kritični, pošto smo imali tri ozbiljne sušne godine, posljednju 2012. Zbog toga mogu se javiti problemi prilikom prolećne setve, a da nam je za popravljanje vodnog režima potrebno od 200 do 300 mm vodenog taloga u narednih mesec dana, kazao je Prostran. Ujedinjeni regioni Srbije traže od vlade Srbije da povuče iz skupštinske procedure predlog zakona o privatizaciji i stečaju, kao i najavljene izmene zakona o radu. Ujedinjeni regioni Srbije već su upozoravali da se predloženim izmenama zakona o stečaju legalizuje stečajna mafija i daje ogromna moć jednoj interesnoj grupi ljudi. Predloženim izmenama zakona o privatizaciji blokira se proces privatizacije. Odredbe ovog predloga neprimenjive su u praksi, a proces privatizacije svodi se na puko otpuštanje radnika i guranje firmi u stečaj. U slučaju zakona o radu, Ujedinjeni regioni Srbije smatraju da je apsolutno neprihvatljivo da ovaj zakon uđe u skupštinsku proceduru bez prethodno uspostavljenog socijalnog dijaloga. Nametnuta rešenja koja raspaljuju sukobe u osiromašenom društvu izmučenom tranzicijom, poslednje su što je Srbiji sada potrebno, stoji na kraju saopštenja ove stranke. Politički savjet pokreta socijalista Aleksandar Vulin također se protivi predloženim izmenama i dopunama zakona o radu. Politički savjet pokreta socijalista smatra da je svako dalje smanjivanje prava radnika nedopustivo i u tom smislu podržava stavove radnika i reprezentativnih sindikata. Politički savjet obaveštao javnost da je pokret socijalista pristupio izradi svog predloga zakona o radu, želeći da doprinese očuvanju i poboljšanju uslova života i rada svih radnika.
A dok se političke stranke protive predloženim izmenama zakona o radu, Silard Almaši, odbornik u Skupštini grada iz Udruženja Upravo sada, zatražio je da gradonačelnik Jene Maglej pokrene preispitivanje poslovanja svih javno-komunalne preduzeća u sklopu najavljene borbe protiv korupcije, kao i da preispita radnje u poslovnom inkubatoru. Almaši poziva gradonačelnika Magleje da ispita i poslovanje javnih komunalnih preduzeća kojima rukovode kadrovi Saveza vojvođanskih Mađara, kao i da objasni da li je povezan sa izgradnjom molovih i OMV-ovih benzinskih stanica. Kako Almaši navodi, sporno je i poslovanje poslovnog inkubatora koji, osim pokrajine, grad finansira sa 10 miliona dinara godišnje. On sumnja da je direktor Ildiko Zedi sklapala poslove o kojima nema izveštaja ili su ti izveštaji fiktivni. U međuvremenu poslovi su sklapani bez javne nabavke ili kontrole sredstava, a iznosi su milionski. Almaši postavlja pitanje da li je opravdano davati 10 miliona dinara za 15 zaposlenih u poslovnom inkubatoru s obzirom na iznete sumnje. Mislim da bi najbolje rješenje bilo da svi mi odemo i da pogledamo u kakvom je stanju sad ova firma, kako izgledaju prostorije, da li su zaslužili tih 10 miliona dinara od grada Subotice. Još jedan pomenut slučaj je i izgradnja prečistača, gde se postavlja pitanje da li je posao javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija sa holandskom firmom DHV izveden po proceduri i da li su zadovoljeni potrebni standardi. Tražimo od direktorice, tražimo sve to od vodovoda da nam dostave odgovora na ova pitanje i tražimo od gospodina gradonačelnika da ako treba, isto kao čistoće, da aktiviziramo revizora, da pregledaju stvari i da nam daju odgovora na ova pitanja koje smo sad postavili i ako je potrebno posle svih tih da se podnese krivična prijava ako je dokaženo da stvari nisu išli tako kako bi to u normalnom proceduru trebalo bi da bude. Udruženje Upravo sada će podneti krivičnu prijavu protiv NN lica zbog bespravnog korišćenja pečata mesne zajednice Veliki Radanovac i falsifikovanja potpisa. Radi se o slučaju izgradnje kružnog toka u Peščarinoj ulici, gde je došlo do nenamenskog trošenja sredstava. Silar Dalmašić će postaviti i odborničko pitanje koje se odnosi na razjašnjavanje stvari oko toga ko sve radi u javnim komunalnim preduzećima, a ne dolazi na posao. Na primetbu novinara da upravo on nije bio na poslu proteklih meseci, a zaposlen je u javno-komunalnom preduzeću Čistoća i Zelenilo, Almaš je objasnio da je u decembru bio na bolovanju, a da je trenutno na godišnjem odmoru, kao i da ništa nije uradio protivzakonito. Na prelazu Horgoš-Reske na mađarskoj strani carinici su u autobusu srpskih registracija pronašli umetnička dela iz doba antičke Grčke i Rimskog carstva. Portparolka Regionalne direkcije Nacionalne kancelarije za poreze i carinu Eva Nemedi Varga izjavila je za agenciju MTI da su mađarski carinici na ulazu u Mađarsku u autobusu registracije Republike Srbije naišli na dve putne torbe u kojima su otkrili jednu ukrašenu urnu, jednu žensku statu, jednu mušku bistu i jednu skulpturu. Prenosi portal Vojvodina danas. Prema inicijalnom stručnom mišljenju, reč je o predmetima iz doba antičke Grčke i Rimskog carstva. Vozač autobusa tokom prethodne istrage izjavio je da su dve torbe predate na prevoz, a vlasnik nije u autobusu. Vrednost ovih umetničkih dela prema prethodnoj proceni od strane graničnih službi je oko 2 miliona forinti, odnosno oko 7.000 evra. Postupak zbog pronevere na štetu budžeta pokrenut je protiv nepoznatog lica. Tri zbirke zadataka iz kojih će osmaci moći da se pripremaju za malu maturu bit će u prodaji krajem januara i za njih će roditelji ukupno morati da izdvoje 560 dinara. Prema preliminarnom dogovoru sa prosvetnim pregledom koji štampa tri zbirke za osmake, zbirka iz matematike će koštati 160 dinara, iz srpskog jezika 270 i zbirka namenjena pripremi za kombinovani test 130 dinara, kaže za Blic Dragan Baničević, direktor Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja
obrazovanja i vaspitanja koji je pripremao ove zbirke. Na završnom ispitu neće biti istovetni zadaci kao u zbirkama, jer će ove godine na maloj maturi biti samo nepoznati zadaci. To znači da će zbirke pomoći maturantima da obnove gradivo i da provere znanje, ali ne mogu očekivati da takve zadatke dobiju i na testu. Shodno završnom ispitu, na kome će biti blizu polovine zadataka, oni sa osnovnog nivoa, lakši zadaci, ista koncepcija bit će i u zbirkama. Najmanje će biti zadataka sa naprednog nivoa, odnosno najteži zadaci. Treća zbirka se odnosi na kombinovani test. Zadaci za ovu treću zbirku su odabrani u skladu sa programom završnog ispita koji je u decembru usvojio Nacionalni prosvetni savet. Zbirka sadrži pitanja i zadatke iz biologije, geografije, istorije, fizike i hemije, koji se odnose samo na one standarde koji su predviđeni programom završnog ispita za 2013-2014. godinu. U skladu sa tim, približno polovina ukupnog broja zadataka u zbirci iz prirodnih i društvenih nauka odnosi se na osnovni nivo, objašnjava Baničević. Podsjetimo, mali maturanti ove godine će na završnom ispitu imati tri testa, po jedan iz maternjeg jezika i matematike i treći koji će obuhvatiti gradivo iz biologije, istorije, geografije, fizike i hemije. Test iz maternjeg jezika i matematike nosit će po 16 bodova, dok će treći test vrediti 8 bodova. Uspeh od 6. do 8. razreda nosit će 60 bodova. Isplata novčane socijalne pomoći za decembar 2013. godine počeće sutra 17. januara, saopštilo je danas Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike. Kako se navodi, sutra će početi i isplata posebne novčane naknade za isti period. Odeljenju otorinolaringologije Subotičke opšte bolnice danas je uručena donacija u vidu opreme. Radi se o mikrosistem motoru za operaciju srednjeg uha vrednom više od 2 miliona dinara. Mikrosistem motor za operaciju srednjeg uha vredan oko 2,3 miliona dinara Subotičkoj opštoj bolnici doniralo je tužilaštvo Osnovnog suda u Subotici u sklopu akcije koja se sprovodi od prošle godine. Mi imamo na raspolaganju za odeljenje otorinolaringologije najsavremeniji aparat motornu liniju za operacije na srednjem uhu. Zahvaljujući ovim sredstvima nećemo se zaustaviti samo na ovoj priči, nego sljedeća nabavka aparata i pokretanje bit će nabavka aparata, znači video aparata za otežanu intubaciju. Saradnja se zasniva na institutu oportuniteta, odnosno odlaganja krivičnog gonjenja, gde je počiniocima ostavljena mogućnost da za delo za koje je predviđena kazna do 5 godina uplate sredstva u humanitarne svrhe. Ovo je efikasan institut kojim se reši trećina novozaprimljenih predmeta, ističe javni tužilac, a prošle godine je odlaganje krivičnog gonjenja primenjeno na 820 predmeta. Povratnici nisu obuhvaćeni ovim institutom. Mi naravno dajemo određeni rok, prijavljeni uplaćuju taj iznos, tako da od tih sredstava je kupljen i ovaj uređaj, ali moram da vam kažem da se sredstva ne uplaćuju samo za potrebe gradske bolnice, već i za ostale ustanove socijalnog karaktera u Subotici, Bačkoj Topoli, Malom Iđošu. Prema informacijama što su mi rekli kolege u tužilaštvu, skupljen je iznos od oko 800.000 dinara za potrebe kupovine sledećeg uređaja koji je napomenuo direktor bolnice. ORL odeljenje je samostalno u okviru bolnice od 1939. godine, a od prelaska u novu zgradu nalazi se na 6. spratu gde se pruža primarna i sekundarna zdravstvena zaštita. Do sada su se radile 2 do 3 operacije mesečno, a broj je smanjen zbog dotrajalosti aparata koji služi već 20 godina. Odeljenje za bolesti uva, nosa i grla opšte bolnice Subotica je uvek bila među vodećim odeljenjima na nivou pokrajine, a mogu da kažem čak i na nivou države, što se tiče uvođenja novih tehnologija u otorinolaringologiji, a naročito u hirurgiji. A da bi pružali adekvatnu zdravstvenu zaštitu dece i odraslih, ključnu ulogu u tome igra medicinska oprema koja mora stalno da se obnavlja.
Novim kalendarom vakcinisanja, koji će važiti za decu rođenu 1. maja ove godine i kasnije, predviđeno je vakcinisanje takozvanom petovalentnom vakcinom. Umesto da dobijaju pojedinačno vakcine protiv difterije, tetanusa, velikog kašlja, dečije paralize i hemofilusa influence B, deca će dobijati samo jednu vakcinu. Takav sistem imunizacije već 10 godina postoji u zemljama Evropske unije i drugim zemljama u okruženju. Pedijatri kažu da dosadašnjih više uboda zamenjuje jedan ubod, a što se tiče nuspojava, bilo ih je i biće. Ako postoji lokalni odgovor, to znači da je imunološki odgovor dečijeg organizma dobar. Ukoliko roditelji ne dovode dete na redovno vakcinisanje u dom zdravlja, ta institucija o svemu obaveštava nadležni centar za socijalni rad. Na adresi Korzo broj 10 otvorena je nova 52. u Srbiji filijala kompanije DM, koja predstavlja jedan od najvećih drogerijskih lanaca u Srednjoj i Istočnoj Evropi. Tim povodom za sve kupce pripremljeni su atraktivni popusti i do 50% na odabrane proizvode, vredne nagrade, mnoštvo poklona kao i najbolja zabava za najmlađe posetioce uz druženje sa animatorima koji će ih zabavljati. Najlepši deo otvaranja biće humanitarna prodaja u periodu od 17 do 18 časova, kada će glavna sestra hirurškog odeljenja Subotičke bolnice raditi na kasi i sav prihod od prodate robe biće doniran u svrhe renoviranja odeljenja hirurgije ove zdravstvene ustanove. Prodajni asortiman DM-a obuhvata oko 12.000 proizvoda za lepotu i zdravlje, za bebe i domaćinstvo, fotoproizvode, hranu za kućne ljubimce, tekstilnu robu i sezonske proizvode svetskih i domaćih proizvođača. DM u svom asortimanu nudi od 12 do 15.000 artikala, osim atraktivne ponude i usluge. Osim atraktivne ponude i usluge, DM se može pohvaliti svojom robnom privatnom markom. U galerijskom prostoru otvorenog univerziteta sinoć je otvorena prva samostalna izložba subotičkog slikara i umetnika Ilije Šuice. Izloženo je oko 55 radova srednjih dimenzija, od kojih je najveći broj rađen na kartonu, koji svojom ekspresijom i vizualnom estetikom otkrivaju stvaralaštvo koje u sebi kao primarno nosi iskrenost iznad svega. O Šuici su na izložbi govorili Slavko Parać i slikar Šandor Kerekeš. Večeras, već nakon 3-4 godine kako je on počeo da se bavi tim poslom, a bavi se tim poslom isključivo levom rukom, mi prisustvujemo njegove prvoj samostalnoj izložbi. Dakle, Ilija je ostvario još jednu novu pobedu, našao je način kako da se svima nama i subotičkoj javnosti obrati i kako da se vrati na javnu scenu Subotice. Ilija je uvek bio konsultant, uvek je bio idejni vođa i kao mladinac, i kao društveno politički radnik, i kao funkcioner, i kao direktor. On je to radio sa jednom svojom koncepcijom gde je uvek poslušao i tuđe mišljenja i mišljenja kojim je on bio okupiran. Današnje slike koje mi ovde vidimo, za mene ovako na ovom okupu, su izvanredne. Zanimljivost predstojećeg sedmičnog filmskog repertoara oba gradska bioskopa je obostrano prikazivanje kanadskog avanturističkog filma Legenda o Sarili. Ovaj animirani film je na repertoaru bioskopa Livka do nedelje u terminu od 16 časova, dok se bioskop Eurocinema opredelio za prepodnevni termin od 11 časova sve do srede 22. januara. Filmska poslastica naredne bioskopske sedmice je u bioskopu Eurocinema, u kojem je na repertoaru domaći film Montevideo Vidimo se, čija je svečana premijera održana sinoć u beogradskom Sava centru. Predstojeći repertoar bioskopa Livka karakterišu pretežno animirani filmovi u prepodnevnim i popodnevnim terminima, dok su večernji rezervisani za kompleksnije sadržaje. Tako je sutra u bioskopu Livka na repertoaru od 11 časova italijanski Hrabra družina i Kod Marka Pola, a od 18. i 19. januara južnoafrički Zambezija. Dva atraktivna filma. Prvi govori o tome da li će šestoro drugara uspeti da spreči da se pronađu tajne Kod Marka Pola, što će pomoći da se spasi Venecija od grozne sudbine, a drugi o Zambezi, najsigurnijem gradu u Africi, malom raju u kome ptice svih vrsta i boja žive u harmoniji i miru.
U večernjem terminu u 20 časova do nedelje na repertoaru je Jimmy P, dvočasovna američko-francuska drama koja govori o Indijancu Jimmy Picardu koji se u Drugom svjetskom ratu bori u Francuskoj i koji postaje pacijent u psihijatrijskoj vojnoj bolnici. Zanimljivost predstojećeg filmskog repertoara oba bioskopa je obostrano prikazivanje kanadskog avanturističkog filma Legenda o Sarili. Ovaj animirani film je na repertoaru bioskopa Livka do nedelje u terminu od 16 časova, dok se bioskop Eurocinema opredelio za prepodnevni termin od 11 časova, sve do srede 22. januara. Film priča o troje mladih Inuita koji su krenuli u potragu za obećanom zemljom Sarilom, nadajući se da će spasiti svoje pleme od gladi. Prati ih prokletstvo starog šamana koji želi da upropasti njihov poduhvat. Filmska poslastica naredne bioskopske sedmice u bioskopu Eurocinema, u kojem će se sve do srede 22. januara, kada su dve projekcije od 17 i od 20 časa od domaćeg filma Montevideo, vidimo se. Svečana premijera je bila sinoć u Beogradskom Sava centru, a već je od danas na redovnom repertoaru i našeg gradskog Eurocinema bioskopa. Film nastavlja priču započetu u prvom delu, koji je bio veliki bioskopski hit, a zatim i uspješna televizijska serija. Reditelj i koscenarista filma Montevideo, vidimo se, Dragan Bilogrlić, izjavio je da je prvi film govori o jednom snu, da se ode na mundijal, dok drugi govori o pokušaju da tu i takvu Srbiju susretnemo sa velikim svetom i svime što on nosi, a to su zavodljivost i nepravednost, izazovi i surovost, sa svetom koji ima svoja pravila, koji zna da te pomazi, ali i da te ozbiljno ugrozi. Glavne uloge igraju Miloš Biković, Petar Strugar, Armanda Sante, Predrag Vasić, Srđan Todorović, Dragan Nikolić, Končak Hidalgo i drugi. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8 do 12.30 u Subotici u ulici Cara Lazara, kućni broj 74 i od 8 do 14 časova u Bajmoku u naselju Rata. A u nastavku informativne emisije Kroz grad, vremenska prognoza. Sutra će biti suvo sa sunčanim intervalima i umerenim naoblačenjem u toku dana. Vetar slab do umeren južni, pritisak oko normale sa tendencijom opadanja. Minimalna temperatura -3, maksimalna do 10 stepeni. Biometeorološka situacija može imati povoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe. Izvesne tegobe su moguće kod kardiovaskularnih bolesnika, kojima se savjetuje da se pridržavaju saveta lekara i ograniče fizičke napore. Od meteoropatskih reakcija se mogu javiti glavobolje i promjenjivo raspoloženje. Za kraj, kratak osvrt na događaje dana. Ministarka energetike Zorana Mihajlović zatražila je objašnjenje od preduzeća EPS snabdevanje zbog problema sa decembarskim računima za struju. Silard Almaši zatražio je od gradonačelnika Maglaja da preispita poslovanja i ostalih javno-komunalnih preduzeća i poslovnog inkubatora. Na graničnom prelazu Horgoš sprečeno krijumčarenje antikviteta. ORL odeljenje opšte bolnice dobilo donaciju u vidu medicinske opreme. Otvorena nova DM radnja u Subotici. Bila je ovo šetnja kroz grad. Prijetan ostatak večeri uz program Radio Televizije City.